došli na Ninino predavanje o rodu i radu u Kritovo i to je to što je Hvala. Mislim, kad smo Vanja i ja razgovarali o samom modelu današnjeg predavanja, razmišljali smo o tome da to bude na neki način i komplementarno, s obzirom da kao i u svakoj drugoj prostoriji, tako i u ovoj prostoriji, se nalaze različite iskustva, različite pozicije, različite mogućnosti govora i da vidimo kako sve povezati nekako da neke stvari možda koje izostavi ili na koje manje stavi naglasak, može Vanja podebljati netko od vas, možemo otvoriti ta mjesta koja su nedorečena i koja se, nadam se, onda mogu i protočiti u diskusiju. Zapravo ovim izlaganjem smo htjeli uzeti nekoliko različitih aspekata koji su obično zanemareni kad se govori i o marksističkoj i feminističkoj teoriji, odnosno aspekata koji su integralni razumijevanju jednog i drugog. Tako da ćete vidjeti da ćemo se doticati raznih tema koje su bile užarene čak u raspravama zadnjih godinu, dvije, teme koje su se otvarale i pokazati koja je njihova važnost i zašto se njima uopće bavimo i zašto se zapravo važno na njima zadržati i zašto predstavljaju neke točke koje su mjesta prijepora i kako taj prijepor može voditi nečem produktivno, odnosno može doprinijeti modifikacijama i našeg dosadašnjeg razumijevanja svih tih elemenata koje pokušavamo kombinirati u nešto smisleno. Mislim da je za početak užasno bitno, iako je to vjerojatno nešto što ljudi osjeste u procesu, u doticaju sa queer teorijom, queer praksama i modelima organiziranja, ali se pokazalo na mnogim predavanjima, u mnogim kontekstima da ipak nije toliko samorazumljivo, odnosno da se često neke stvari brkaju i pojednostavljuju, odnosno da se vrlo redukcionistički prilazi tome što je zapravo queer i koja je zapravo njegov doprinos razumijevanju ovim temama kojima se želimo baviti danas i na samom seminaru. I ono što se najčešće brka je zapravo queer pokret sa LGBTQ pokretom. Odnosno, ta ideja gdje imamo nešto tako kao LGBTQ organiziranje izjednačava se zapravo sa nekom vrstom queer organiziranja. Naravno da u LGBTQ pokretu kojeg imamo danas su sadržani elementi, sadržani su poticaj onog što može prerasti u queer. Zapravo jedno od mojih pitanja na samom kraju za sve vas bit će, mislite li da postoji queer pokret i do koje mjere zapravo razvijen u ovom cijelom našem kao post-jugoslavenskom prostoru i šire. I često se brka, primjerice imamo taj akronim LGBTIQ, pa se doživljava da je Q zapravo queer. Imamo jedan od identiteta koji bi zapravo označavao neku vrstu nenormativnosti, neukalupljenosti u kategorije koje prethode. Pa je onda moguće claimat taj neki također koherentni identitet kao što bi to bilo, ne znam, lezbijstvo, kao što bi to bila biseksualnost, panseksualnost, odnosno imamo to nekakvo organiziranje, koncentriranje neke esencije koja će biti čitana, razumijevana kao nešto homogeno, nešto jasno, nešto zapravo što individualno živimo, individualno komuniciramo jedni drugima. No taj Q je zapravo questioning, kad je sam akronim izrastao i zapravo ono je prostor nekakav za osobe koje eto još nisu pronašle kategoriju koju bi pripadale i te kategorije se uspostavljaju kao načini bivanja, odnosno načini traženja nečeg od države, znači kroz te kategorije komunicira se s institucijama i pokušava se od njih tražiti neka vrsta ulaska u jezgru i neka vrsta bivanja u postojećim odnosima. Queer ide protiv toga. Queer je uništenje identiteta. Queer kaže identitet je proizvod kapitalističkih odnosa koje pokušavamo
dezintegrirati. Identitet je nešto što je simptom, nešto što je neka vrsta kartona koji nosimo i koji pred nama i kojim pokušavamo zapravo strpati u raznovrsnost iskustava, odnosno kontrolirati tom idejom identiteta. Znači, kvir nikad ne može biti i nikad nije identitet. Možda ćete me čuti da govorim o kvir iskustvima. To je zapravo taj nekakav pokušaj pomaka u nedostatku neke bolje konceptualizacije stvari, a ta kvir iskustva su naravno, iskustva koje označavamo kao kvir, su proizvedena upravo u tim odnosima koje identitet zamagljuje i ne dopušta nam da ih vidimo. Zapravo pokušavamo se vratiti toj kompleksnosti sa riječju iskustvo umjesto identiteta. Sad, koliko je to pretan način za obilježenja identiteta kao takvog, o tome možemo razgovarati. Kvir nije neka vrsta ekstravagantnosti, što se također, što se isto često vezuje uz kvir u tom nekom općem prostoru, nekom mainstreamu, gdje se pokuša prikazati kao neka vrsta kiča, kao eksces koji je u svom ekscesivnosti i roda i seksualnosti ekces sam po sebi. Nešto što je zapravo toliko ekscesivno da je karikaturalno već. I ta karikatura se onda doživljava kao nešto zabavno, kao nešto što nastanjuje umjetničke prostore, vezuje se uz taj diskurs neke teatralnosti. Zapravo je riječ o dehumanizaciji iskustava do koje pokušavamo doprijeti. I ta ekstravagantnost naravno je pokušaj prisvajanja kvira, odnosno pokušaj nekog oblika identitetske kontrole, znači gdje će se stvoriti neke vrste uloga koje više nisu uloge koje bi trebale nešto tražiti za sebe, tražiti nekakav set prava, nekakav set uključenosti čak, nego uloge koje su tu da bi na neki način pokazale da je rod, da je jednostavno riječ o nečemu što je moguće skinuti sa naše kože, nešto što je moguće presvući, odnosno nije nešto što je integralno i duboko utkano u materijalne okolnosti u kojima živimo. LGBTQ pokret nastaje i djeluje sa zahtjevom prodora u postojeće odnose. Znači, to je zahtjev za brakom, za nekim oblikom registracije državnog uređenja zajednica koje kreiramo i pokušaj njihovog uređivanja sukladno obrascima koji su nam prethodno bili na raspolaganju, odnosno normiranja kvir odnosa. To su pozivi za uključenje u vojsku, u policiju, to su pozivi za policijskom zaštitu na prajdovima. Znači, LGBTQ organiziranje kako znamo danas je u sukobu s onim što je kvir, kako je kvir nastao i što je trebao biti i što zapravo pokušava biti. Odnosno, u sukobu je sa tim nekim revolucionarnim i transformativnim aspektom koji bi kvir trebao nositi sa sobom. I tu stalno postoji ta tenzija gdje s jedne strane tu tenziju možemo također tumačiti i kao pokušaj, tu tenziju možemo razumjeti kao način s jedne strane pokušaja preživljavanja unutar sistema u kojem jesmo, gdje bi LGBTQ pokret trebao iskomunicirati neke stvari, zagovarati neke stvari koje će ljudima omogućavati opstanak ovdje i sada, dok kvir zapravo ima dugoročni plan, odnosno ima težnje koje nadilaze tu privremenost i uvijek je imao, odnosno vidio je u toj privremenosti opasnost da se neke stvari ukorijene. Znači, ako pristanemo samo na preživljavanje ovdje i sada, to ovdje i sada će postati naša stvarnost i nikad se nećemo iz nje iskopati.
odnosno naviknut ćemo se na to ovdje i sada, uljuljkat ćemo se ovdje i sada, odnosno uljuljkat će se jedan dio nas koji, koji ima tu privilegiju i mogućnost prošetati ulicom s manjim strahom od fizičkog nasilja, od policijskog nasilja. Imamo jedan dio nas koji će uspjeti donekle prodrijet na tržište rada. To će biti tek jedan mali postotak onih koji će se uspjeti probiti, odnosno koje će cijela ta matrica propustiti unutra. Dok oni najizloženiji među nama, odnosno sva ona iskustva roda i seksualnosti koja se ne uspiju podvesti pod neka očekivanja kapitalističke države, su ta iskustva i ta tijela će zapravo nastaviti trpjeti tu istu dozu, iste oblike nasilja koja imamo dojam da smo adresirali, odnosno adresirali smo tek za jedan mali dio nas. I jedan mali dio nas je nešto što je neprihvatljivo kad je u pitanju queer organiziranje, kad je u pitanju bilo kakvo emancipatorno organiziranje, zato što ne govori apsolutno ništa o ikakvom vrsti oslobođenja, ikakvoj vrsti emancipacije, nego govori samo o tome da sustav pokazuje da se želi prikazati prema van kao nešto što je inkluzivno i želi zapravo i stvara razdor između nas i svih onih s kojima bismo trebali kolektivno djelovati, s kojima bismo se trebali solidarizirati. Queer pokret posjeća na ono što se izgubilo u tom pritisku da vidimo kako možemo biti prihvaćeni, kako možemo biti uključeni, kaže ne uključenju, ne prihvaćanju. Do toga nam nije stalo. Nama je do toga da sve urušimo i gradimo iz početka. Znači, to bi bio zapravo queer pokret. Znači, to je kritika i kapitala i države i zapravo svih oblika institucionalne moći. Moglo bi se reći da čak queer je najbliži nekoj vrsti anarhističkog poimanja čak, da ide i toliko daleko kad se stvari pokušaju konceptualizirati i smjestiti, ali da, znači, na te neke niti se uvezuje, ne dopuštajući čak ni da se na trenutak uljuljka u ono u što se zapravo LGBTQ pokret treba uljuljkati, da bi vidio može li nešto učiniti u nekom datom trenutku i pokušati povući što više ljudi za sobom. Naravno, to povlačenje što više ljudi za sobom je uvijek neka vrsta omjera i uvijek je fragmentarno i uvijek zahvaća vrh sante leda, odnosno zahvaća nas čija tijela nisu rasijalizirana, koji pripadamo tim nekim dominantnim etničkim nacionalnim prostorima, zahvaća one ljude koji se najmanje udaljavaju od te jezgre. Znači, što je veća udaljenost od te jezgre, to je manja propusnost, odnosno manja mogućnost ulaska unutra. I neminovno onda znači zapravo ljude koje ćemo napustiti, to je zapravo kraj akronima. Trans interspolne osobe, odnosno tijela koje je najteže zapravo suspregnut. I vidjet ćemo kako se dogodilo to da je jedan dio tog LGBT pokreta kao krenuo i jednostavno ostavio neke ljude za sobom. Ono što je zanimljivo vezano uz queer, što obično se asocira uz razne oblike akademskog rada kao i neke druge, neki drugi feministički napori proizašli iz drugih oblika društveno-humanističke društveno-humanističkih znanosti, ali on je samo jednim dijelom vezan uz akademske prostore. Zapravo, queer ima ogroman otpor prema akademiji, također, ovo što smo rekli, da je bilo kakva vrsta moći nešto što je osporavano i nešto zapravo čime se ulazi u neku vrstu ne pregovora, nego čak destrukcije. Odnosno, svaka moć koja se konsolidira se kreće rastakat. Što znači da postoje određena savezništva i određeni inputi određenih teoretičarki i teoretičara, ali recimo queer je nešto što ne može živjeti u obliku studija rodne teorije, feminističke, nema gender studies kad je u pitanju queer. Queer može
doprinijeti tome, može doprinijeti nekakvim tekstovima, nekim promišljanjima, ali bilo koja institucionalizacija kvira bila bi zapravo njegovo potpuno uništenje. Jer kvir je zapravo to konstantno propitivanje i potraga za nečim iznad toga. On zapravo upravo u to nekakvom otimanju uljuljkanosti koja će postati varljiva, varljiva da nam daje neku dozu sigurnosti i stabilnosti, opire se i ovoj dozi stabilnosti i sigurnosti u promišljanju. Kvir kaže budite vrlo, vrlo nesigurni u svoje promišljanje i ono što mislite da znate, odnosno traži konstantni kritički angažman sa bilo kakvom produciranom teorijom i bilo kakvim produciranim znanjem, jer sve što se zahvati i sve što jednostavno počnemo uzimati zdravo za gotovo je polazište za to da se, da krenemo nadograđivati i da se krenemo pomicati dalje. I kad krenemo nadograđivati, ti temelji postanu nešto neupitno, nešto jasno, nešto tvrdo. I zbog toga je zapravo važno izmjestiti kvir, odnosno tek vidjeti na neki način da se oslanja na akademske tekstove koje ne možemo zanemariti, ali oni su samo kap u moru toga. Odnosno, kvir nalazi svoj poticaj i ohrabruje tekstove i promišljenja koje će se pokazivati i realizirati u nekim drugim formama. Proizvodnju znanja koja će uistinu biti kolektivna na način da se pretoči i na blogove, na YouTube, na ulicu, na bilo kakvu vrstu razmjene gdje mi jedni drugima možemo dati nešto. Odnosno, ne uzima se samo i ne pristaje se na neko uzimanje od nekakvog kvazi autoriteta koji se pojavljuje od nekud, kojeg legitimira akademska pozicija, napredovanje u zvanja ili broj objavljenih članaka, nego se zapravo uzima od svakoga tko je spreman na to da uđe u neku vrstu rastakanja vlastite pozicije i razmatranja toga kako može graditi solidarnost sa osobom do sebe. Odnosno, to je ono što suštinski kvir interesira, tako da kvir teorija, nemojte da vas zavara što se upotrebljava taj pojam. Ono što smo pričali jučer, teorija je nešto što je neraskidivo iz prakse i zapravo je praksa, aktivistički rad, već je trenutak stvaranja teorije. I kvir je neka vrsta posjetnika na to, odnosno neko stalno vraćanje na to. I naravno, onda i kvir ne treba njegove početke tražiti u Judith Butler ili u nekom drugom teoretičaru, teoretičarki, kako se obično uzima 80-ih, 90-ih godina kada se kreira već nekakav korpus literature koji nosi taj predznak, nego po meni, i mislim da bi se tu dosta ljudi složilo sa mnom, treba tražiti već u ranijem organiziranju, odnosno u otporu koji kreće 50-ih, 60-ih godina. Najbolje dokumentirane oblike otpora imamo naravno na području SAD-a, odnosno te trenutke kada kvir i poprima određenu formu i tu se događaju razno razni oblici prevođenja toga, znači kako se kvir razumijevao tada i razumijevao u vrlo specifičnim odnosima i kako ga mi danas preuzimamo i koristimo da bismo sebi pojasnili neke druge kontekste. I naravno to ne znači da s time što imamo bolje dokumentirani moment razvoja nekakvog kvir pokreta na području SAD-a da se ništa nije događalo u Europi ili negdje drugdje, nego je stvar upravo te optike koja je bila usmjerena tamo i imamo nekakve oslonce gdje se možemo uhvatiti, ali zadnjih godina, desetljeća krenulo se malo provlačiti i svijest o tome, odnosno povlačiti tekstovi, povlačiti neki zapisi, sjećanja neke akcije koje su se događale i drugdje, što onda nam omogućava sad da imamo i nekakav set tekstova gdje ćemo moći ući i promišljati
kako su se te strategije razlikovale i kako se to razumijevanje kvira i toga što bi zapravo značilo oslobođenje roda, od roda i ovih oblika načina na koje je naša tijela strukturirana i naša seksualnost, emocionalnost, kako su strukturirane, što nam mogu pojedini konteksti reći, odnosno pojedini tekstovi razmišljanja koja su proizvedena u njima. Znači, obično kada se kreće u neku rekonstrukciju LGBTIQ povijesti, odnosno nekakvog LGBTIQ organiziranja, kao i danas se uzima taj kraj 60-ih, odnosno Stonewallska pobuna, gdje iz čega izrasta i današnji Pride, iz čega izrasta zapravo taj nekakav oblik prosvjeda koji imamo danas. No, to sjećanje i taj način na koji, što je Stonewallska pobuna značila, isto prošlo razne oblike revizionizma, možemo reći, od tih 60-ih do danas. Odnosno, tek se fragmentarno i u nekim narativima pojačano spominju određeni napori koje bismo mogli odrediti kao kvir, ali koji su često u nekom drugom planu i koji ne dolaze do izražaja u načinima na koji, recimo, se danas taj nekakav mainstream organizira. Spominju se imena Marsha P. Johnson i Sylvie Rivere, koje su zapravo bile migrantkinje i koje su bile seksualne radnice, ali sad, recimo, to su neke stvari koje se obično ispuštaju iz biografija. I zašto kažem da, recimo, tu treba tražiti možda nekakve korijene toga što kvir suštinski jest i taj nekakav revolucionarni poriv koji je sadržan u kviru. Treba tražiti zbog toga što, evo, možemo vidjeti na primjerima, recimo, aktivističkog rada upravo te dvije osobe koje su isticane kao osobe koje su nosile Stonewallsku pobunu, možemo vidjeti mogući smjer u kojem je pokret mogao otići, odnosno mogući smjer onoga što je naše organiziranje moglo biti, ali se nikad nije u punini realiziralo. Naime, to su bile osobe koje su osnovale nešto što je bio Street Transvestite Action Revolutionaries, ili poznato pod nazivom STAR, znači 70-ih godina, i bila članica Gay Liberation Fronta u tom periodu, koje su koncentrirane na podršku LGBTQ beskućništvu, odnosno bile su svjesne toga da većina osoba koja žive iskustva koja se ne mogu nikako ugurnuti u tu matricu heteroseksualnosti i cisrodnosti, su osobe koje žive u dubokom siromaštvu i najčešće su izdvojene, potpuno otrgnute od nekakve primarne obiteljske podrške. I to izgledalo tako da su od prihoda stečenih seks radom zapravo unajmljivale prostore u kojima su smještale te kvir mlade osobe i pokušavale na neki način graditi alternativne zajednice, odnosno graditi nekakve druge modele brige i skrbi jedni o drugima u odnosu na to što društvo nudi kao opciju, odnosno što nudi kao opciju za vrlo ograničenu grupu ljudi. I to ćemo vidjeti zapravo dalje kako taj moment prebacivanja brige u obitelj je razoran ne samo za žene, ne samo razoran za osobe koje participiraju u tom heteroseksualnom, heteronormativnom modelu obitelji, nego razoran je zapravo za sve one koji se nađu unutra i način za koje je razoran za osobe koje žive kvir iskustva. Tu je niz tih nekih točaka na koje se možemo osvrnuti, koje su bile nekad, koje su se događale, neke trenutke
radikalnog konfrontiranja roda, ne samo u različitim zapisima, tekstovima, nego na ulicima, u kolektivima koji su građeni. Ta konfrontacija se događala i 80-ih, znači u jeku AIDS krize, kada je doslovno država bila spremna pustiti hrpu ljudi da jednostavno pomru, jer jednostavno nisu imali što, niti mogli što sa osobama koje eto nije bilo moguće disciplinirati, s kojima nije bilo moguće izaći na kraj, koje nije bilo moguće učiniti poslušnim dijelom cijele te strukture, i smrt je bila nešto što je jednostavno bila opcija, jednostavno rješavanja jednog velikog broja ljudi. I tu je krenulo organiziranje, primjerice, AIDS Coalition to Unleash Power ili ACT UP, koji su se doslovno vezivali uz zgradu Wall Streeta u traženju snižavanja i veće dostupnosti cijene i veće dostupnosti lijekova, odnosno i da se kreće u to da se zaista omogući neka vrsta zdravstvene skrbi, da ljudi ne budu prepušteni sami sebi, gdje se unutar tih zajednica koje su bile pogođene AIDS-om ponovno događala neka slična vrsta dinamike kojim svjedočimo u obitelji, odnosno lezbike, biseksualne žene, trans osobe, gej muškarci, biseksualni muškarci, ljudi koji u nekom trenu nisu oboljeli, su brinuli o oboljelima, odnosno zdravstvena skrb na nikakvoj razini nije funkcionirala ili je tek minimalno funkcionirala, tako da ta nekakav elementarna skrb u obliku pomaganja jednim drugima da preživimo se događala tada na jednoj drugoj razini koja nije obitelj, ali koja je zapravo bila primorana preslikat obitelj, jer jednostavno nije bilo ničeg gdje je država, gdje su neke organizirane društvene strukture bile spremne ponijeti živote koje su označili nevrijednima, odnosno nevrijednima spašavanja i nevrijednima brige. Odnosno, životi su jednostavno utrnuti u potpunosti, utrnuti na razini toga da uopće budu promatrani kao vrijedni življenja. Naravno, to su samo neki primjeri gdje se ta briga preljevala na kolektive koji su počeli zamjenjivati obitelj, koji su počeli primorani da bi ljudi mogli preživjeti, da bismo mogli opstati, a onda i da bismo mogli i promišljati bili neki od tih modela koji smo sagradili mogli biti korisni kao neka dugoročnija strategija. Odnosno, iz toga se krenulo razmišljati je li moguće možda graditi neke vrste paralelnih struktura, neke vrste organiziranja i suvertiranja te obiteljske dinamike, odnosno da se ne preuzme kao takva, nego da se neke stvari preslože i naprave drugačijima, da bi mogli biti nešto što bi s vremenom moglo prodrijet i rastočit i način na koji funkcionira i ta neka temeljna nuklearna porodica. Ono što se što se možda mogli zamijetiti u diskusijama koje su se vodile zadnjih godinu i nešto oko trans isključujućeg feminizma, na koji ćemo se vratiti u raznim nekim momentima i predavanja i vjerujem rasprave, to je da se uz queer često vezivao pojam izvedbe. Odnosno, da je to nešto što je vrlo selektivno izvučeno iz nekih tekstova, tu primarno mislim na tekstove Judith Butler, i interpretirano kroz određene
modele s kojima smo se susreli na početku prezentacije, odnosno promatrane kao čisto neka vrsta navlake, neke odjeće koje je moguće nositi, nečeg u što se moguće presvući, odnosno šta je neka vrsta umjetnosti u odnosu na neku istinu koju čini spol, koji čine neke biološke činjenice koje ćemo sad nazvat nekom vrstom, znači koje ćemo neki splet elemenata koje ćemo nazvat biološkim činjenicama i nasuprot toj istini stoji teatar, on stoji kazalište. Mislim da se zbog toga potrebno vratiti na to što je zapravo, što sa tom izvedbom, zašto se uopće pojavljivala i zašto je zapravo bila neko važno polazište u tim nekim poticajima promišljanja kvira i kako se možemo te izvedbe pomaknuti prema ovim našim temama, odnosno vidjeti kako stoji u relaciji prema svemu što smo slušali danas i jučer o antikapitalističkom organiziranju i marksističkoj teoriji i praksi. Ono što Butler pokazuje u Bodies That Matter, Gender Trouble, je da nema ničeg prirodnog, ni rodu, ni onome što zovemo spol. Odnosno kaže, spol je cijelo vrijeme rod i ta distinkcija je umjetna. I ako je spol cijelo vrijeme rod i ako je spol društven, ako je rod društven, moramo promisliti na koji način je rod oblikovan, na koji način je konstruiran u društvu. Ona tu zalazi i objašnjava tu konstruiranost kroz razne prakse koje su ritualne, koje su repetitativne, koje izvodimo i koje internaliziramo. I izvedba se veže uz tu internalizaciju i konstantnu performativnost i u interpersonalnim i onda u odnosima koji se institucionaliziraju. Ali Butler postavlja pitanje kako rod, odnosno kako se događa konstitucija. Odnosno postavlja pitanje što je to što čini da tijela nose određena značenja, ali propušta ih uvezati uz odnose kojima služe, koji se okorištavaju tim orodnjavanjem tijela. Znači, Butler kreće od toga kako rod, a ono prema čemu kvir marksizam i kvir, kako mi se pokušavamo baviti, pomiče je čemu rod, odnosno koja je njegova funkcija. Znači, nije pitanje samo i jedino, iako naravno nije trivialno kako smo orodnjeni, ali bitno je vidjeti zašto smo orodnjeni i u kakvoj to relaciji sa svim drugim komponentama tog sustava u koji je taj rodni režim utkan. Neke osobe koje se uzimaju kao polazišta razumijevanja kvira, iako možda će se mjestimično negdje označiti, negdje svrsta tamo, a negdje i ne, kao što je Foucault, već postavljaju nekakve temelje za takvo razumijevanje, znači čemu rod, gdje i Foucault ističe da je rod zapravo nekakav splet tehnologija upravljanja ljudima i resursima i te tehnologije su administrativne, policijske, znanstvene, odnosno mobiliziraju se različite institucionalne razine da bi se zapravo proizvela ta rodnost koje su utkane duboko u ekonomski sistem u kojem se nalazimo. Znači, taj cisheteropatrijarhalni režim roda strukturira moguće načine na koje možemo postojati u prostoru i na koje možemo postojati u relaciji jedni prema drugima, a ti mogući načini postojanja i moguće interakcije služe tome da bi tijela mogla biti mobilizirana za određene oblike rada.
potrebno je sakupiti emocionalnost, seksualnost, tjelesnost u nakupine kojima će se održati raspodjela rada koja proizvodi i koja ne proizvodi višak vrijednosti. Odnosno, potrebno je učiniti tijela dovoljno čitkima, dovoljno razumljivima kroz obrasce koje, obrasce koji su postavljeni, da bi se moglo konstantno reproducirati tu istu dinamiku, odnosno da bi se moglo držati razdvojeni oblike rada koji će ostati neplaćeni, na kojima će se uštediti i da bi se točno znalo kako razvrstati na neki način ljude i što očekivati od tih tijela. Odnosno, taj režim služi tome da bi donio određene pretpostavke o tome što naša tijela mogu ili što bi trebala moći. Odnosno, pretpostavlja da neka tijela mogu roditi, da neka tijela ne mogu roditi, da neka tijela slijedom toga izvođenjem iz te nekakve kao pretpostavljene biološke sposobnosti posjeduju određene karakteristike, određene atribute i da ih je moguće uposliti na određeni način. Ono što stvara problem je to da queer iskustva svjedoče o tome da je dosta naših tijela neupošljivo. Odnosno, da je potrebno napraviti, da je potrebno puno stege i da je potrebno jako puno prisile da bi se ta tijela primorala da dođu tamo, da bi bila iskoristiva. I ono čime se bavimo, kad se bavimo kvirom i doprinosom marksističkoj, feminističkoj teorije, upravo to kako se događa ta prisila čitkosti, odnosno kako zašto i što se dogodi kada na neki način ispadnemo, kad izmaknemo iz toga i može li to biti nekakav potencijal da se stvari preobrnu i postave na neke drugačije načine. Ono što je važno upravo u toj u tom pokušaju razvrstavanja kontrole radne snage, određivanje toga što će spadati u neku, koja tijela će imati pristup najamnom radu, a koja će u njemu ovisiti ili koja će tek u određenim omjerima i u određenim trenucima participirati u nekom obliku najamnog rada. Bilo je važno stvoriti da te vrlo koherentne kategorije i te koherentne kategorije nisu samo ženskost, muškost, neki pojmovi s kojima se, koje možemo prepoznati kao konstrukte, nego kao konstruktima treba razmišljati i o homoseksualnosti, heteroseksualnosti, transrodnosti, interspolnosti i cisrodnosti, koje služe također nekoj vrsti organiziranja tog scenarija. Zapravo, homoseksualnost i heteroseksualnost kao kategorije ni ne postoje prije 19. 20. stoljeća. To je tek od 19. stoljeća kreće to uobličavanje, artikuliranje interakcija, žudnje, razno raznih načina na koje dolazimo u kontakt jedni s drugima u te forme koje prepoznajemo danas. Također, transrodnost, interspolnost isto nisu došle intrinzično iz nas samih i nekih naših potreba, nego su također kategorije koje nam je sustav ponudio, kroz koje smo bili prisiljeni govoriti u određenom trenutku. I dogodila se neka vrsta rascjepa između seksualnosti i roda, pa danas imamo privid da su to dvije različite stvari, što čuva i sam taj akronim i taj konvencionalni način djelovanja u javnom prostoru. Pa imamo tu neku uređenu, uštogljenu lezbijsko-gej postojanje, koje nije rodno varijantno, koje je eto moguće staviti u jasne pozicije. Imamo žudnju koje je moguće postaviti između dvije žene, između dva muškarca, u neke razne druge moduse u kojima uvijek imamo čitak rod. Čitak rod nas samih i čitak rod osoba prema kojima smo, prema kojima se usmjeravamo. Tako da to je način na koji su zapravo svi ti nekakvi osjeti, procesi i naša pozicioniranost
u svijetu u kojem se nalazimo modelirani i zgusnuti u nešto čime će biti lako baratat. Odnosno, zašto lako baratat? Jer ako se isključi bilo kakva vrsta rodne devijacije iz nečeg što ćemo nazvati homoseksualnost, biseksualnost, onda ćemo moći imati neku vrstu mimikrije i dopunskog rada onome što nudi heteronormativni model. Odnosno, možemo ići prema tome, ok, imamo dva, imamo vrlo čitke odnose u kojima će se dogoditi ista raspodjela rada, dogodit će se, imamo brak koji će to sve urediti, posvajanje djece, briga o djeci, odnosno nećemo imati nikakvog izlaza, nego ćemo samo još proširiti i dati na životu, nahraniti cijelu tu matricu koja tlači apsolutno sve, odnosno samo ćemo I to je razlog zbog čega queer nije nešto što je sinonimno sa LGBTQ organiziranjem. Samo ćemo ući, rastegnuti, učiniti elastičnim postojeće strukture. Odnosno, nema ništa posebno oslobađajuće za nikog od nas. Ni za ljude koji pokušavaju prodrijet, ni za ljude koji su već unutra. Znači, to izlučivanje rodne devijantnosti iz homoseksualnosti, odnosno konstrukcija homonormativnosti, događa se 80-ih i to je moguće vrlo jasno pratiti kroz dokumente, odnosno kroz to kako su funkcionirali dijagnostički priručnici koji su služili patologizaciji i koji služe i danas patologizaciji svih iskustava koja zapravo se pokušavaju izmaknuti, koja se izmiču. U DSM-3, u momentu kada se homoseksualnost izbacuje van iz DSM-a, Američka psihijatrijska udruga na koju se oslanjaju danas druge psihijatrijske organizacije i medicina na drugim područjima, uključujući i kod nas, gdje je DSM oslonac koji se aktivno upotrebljava uz ICD, koji, znači od Međunarodne zdravstvene organizacije. Znači, u momentu kad se izbacuje homoseksualnost, uvodi se transpolnost. Odnosno, patologizira se ta devijantnost koja je izgnana iz homoseksualnosti, da bi se homoseksualnost mogla tvoriti. A istovremeno se čuva ta neka suptilna kontrola na tom nekom novo stvorenom obitelji, tako što će se patologizirati neki drugi aspekti, kao što su momenti kad seksualnost, emocionalnost smeta funkcioniranju u društvu, odnosno kad vi niste dovoljno dobri dio te kapitalističke mašinerije. Što znači da ako, mislim što je i danas problem sa patologiziranjem raznih oblika svega što nije neka vrsta neurotipičnosti, nekakvog jezrenog načina kognitivnog i također tjelesnog funkcioniranja, gdje psihijatrija, psihologija interveniraju u onim trenucima kada osobi njezina različitost postaje smetnja. Odnosno, ne postaje osobi, postaje smetnja strukturama koje nešto trebaju od ljudi na čija tijela su upisane te transgresije, na tijela koja se usuđuju biti transgresivna. I onda zapravo se događa ponovno ta neka vrsta patologizirajućeg momenta. Tako da patologizacija nikad nije prestala, ona se zapravo diferencirala, postala finija, odnosno gdje vidimo kako medicina i dan danas, pogotovo psihijatrija, psihologija kao njeni elementi funkcioniraju da bi zadržale tu čitkost, odnosno da bi omogućila da ta rodna raspodjela rada ostane neometena, da se odvija stalno po nekoj istoj dinamici. I možda stvari postaju najplastičnije i najilustrativnije kad gledamo kako te medicinsko-pravne tehnologije pokušavaju dovesti u red tijela koja su ostavljena, koja su zadržana duboko i eksplicitno u tim materijalima poput DSM-a, kakav je zapravo pristup trans rodno nenormativnim osobama
gdje se istodobno onemogućava i otežava pristup zdravstvenoj skrbi raznim začkoljicama u koje ćemo sad isto na kratko ući. A istovremeno za one koji uspiju ući unutra se traži da se ta tijela izoštre i da se izoštre do kraja. Ne dopušta se nikakva vrsta rodne ambivalentnosti. Znači imamo dvije tendencije, ili da se na jedan, ili da se potpuno ponište egzistencije koje su nepoželjne i koje bi dovele u pitanje i ogolile tu rodnu raspodjelu rada kao nešto što je što ima određenu funkciju i što nikad nije bilo prirodno inherentno našim tijelima. I s druge strane, ako već se neka tijela, neke egzistencije moraju propustiti, onda se moraju izdrilati do te mjere da njihovi obrisi postanu potpuno jasni u tim relacijama koje su već postavljene. I vidimo zapravo da ako ne uđemo u te obrasce, ako ne uđemo u te odnose koji su, ne uđemo u tu heteronormativnu obitelj ili homonormativnu obitelj preslikanu po tom modelu, ograničen je i pristup radu, stanovanju, svim drugim socijalnim i ekonomskim resursima. Kad pogledate politike razno razne kako funkcioniraju na pojedinim razinama gdje se primjerice državno podržano stanovanje, jedna od stvari koja se stavlja u prvi plan su mlade obitelji sa djecom. Djeca su nešto zapravo što je nešto što ne samo nekakav oblik gdje kao država pokušava nešto podržati, nešto napraviti, nego pokušava i dat poticaj jednom obliku postojanja, jednom obliku kolektiviteta o kojeg se može okoristiti i koji zapravo služi, koji može duboko poslužiti za razliku od primjerice ljudi od samačkih kućanstava, od nekakvih zajednica koje su nejasne i koje promiču i koje se još uvijek nisu dovoljno promišljene kako da se upregnu u cijeli taj proces. Tu je zapravo ono gdje trebamo biti na oprezu. Zapravo sva naša iskustva se mogu u nekom trenu upregnuti. Odnosno, ništa nas ne spašava kao osobe koje za sada i donekle izmiču nečemu, da sutra budemo uhvaćeni, možda i već jesmo u nekim oblicima, to isto nešto što bi htjela potegnuti u raspravi. I zbog toga ništa ne treba gledati da i u našim egzistencijama ima što obećava transformaciju. Zato stalno govorim o nekoj vrsti potencijala, ako se sjetimo šta su te neke neusklađenosti, šta su ta neka... Zašto postoji ta neka vrsta stege, to nam može biti posjetnik na to da su stvari prividne, da sigurnosti nema i da tu sigurnost moramo stvarati na nekakve drugačije načine, a može nas isto povesti u toj nekakvoj očajničkoj težnji da budemo na miru u ovome trenutku i da imamo nekakav krov nad glavom, da imamo nekakav kruh u rukama, da vrlo lako se ukopamo u strukture koje jesmo. Mislim, LGB organiziranje, nažalost, pokazuje kako je vrlo lako neke stvari preuzeti, kako je lako ući u neke postojeće matrice. I teško je danas zapravo retrogradno nagovoriti ljude da sagledaju te neke prostore u koji su ušli i da se uhvate u koštac sa time kako bi stvari mogle biti drugačije, jer to zapravo znači da i sami krenu puštati ono što znamo da elita inače nije spremna puštati, a ovo bi bila neka vrsta elite koja se zapravo gradila kod nas. Naravno, ne sve lezbijke, gej, muškarci, biseksualne osobe. Jedan dio ljudi koji je, ali su, je taj dio ljudi vrlo, te mogućnosti prodora su strukturirane i rodom, i rasom, i etnicitetom, i raznim drugim komponentama koje djeluju integralno
kapitalističkoj državi. Na tragu, htjela sam malo ilustrirati, ali kako sad nemamo prezentaciju, možda vam mogu malo provesti, kako izgleda u praksi ta kontrola, odnosno kako primjerice izgleda ovdje baš kod nas u Hrvatskoj, šta se događa sa tijelima koja egzistiraju u nekoj vrsti ambivalentnosti i koja još uvijek nisu podvučena, provučena kroz strukture koje su propisane i nametnute. Ako je tek treba provući, to provlačenje se naravno događa, zašto kažemo kapitalistička država i zašto je jedno i drugo problem. Ne samo da se bavimo antikapitalističkom teorijom, nego moramo promišljati onako kako je država integralna svemu tome. Kažemo zbog toga što je riječ o nekom konglomeratu administrativno-medicinskih, policijskih strategija koje sve to radi skupa da bi nas uguralo, da bi nas sakupilo naše iskustva, naše žudnje, naše težnje, naše misli u to što u to zapravo što sustavu treba i što očekuje od nas. Pa recimo u Hrvatskoj to funkcionira na način da primjerice imamo kao i drugdje dokumente koji bi trebali označiti kako neko tijelo treba interpretirati u prostoru i odnosno koje oblike rada i koje resurse asocirati s tim tijelom sukladno prema tome što je država proklamirala o tom tijelu. A da bi država nešto proklamirala o određenom tijelu, odnosno dala mu određenu inteligibilnost, ona povlači za sobom cijeli niz administrativno-medicinskih praksi koje se oslanjaju na niz zakona i pravilnika, gdje je u Hrvatskoj primjerice na snazi pravilnik o načinu prikupljanja dokumentacije i to kaže na temelju dvije komponente. Jedna je temeljem promjene spola, a druga života u drugom rodnom identitetu. To je kao taj rascjep gdje se spol pokušava zadržati kao nekakva kao naturalizirana i stvarna razina, činjenica, istinitost, dok je rod, eto, ta neka društvena nadogradnja, tako se prikazuje, život u drugom rodnom identitetu, a ne zapravo da je rod počinje zapravo od trenutka spola, od tih nekakvih bioloških činjenica koje se sakupljaju i uređuju na određene načine. Znači, od osobe koje su potrebni dokumenti, dokumenti su potrebni da bi imala pristup radu, znači da bi mogla otići i dići, primjerice, plaću na nekom šalteru, da bi mogla otići u potragu za stanom gdje će mora dati presliku tog istog dokumenta, da bi mogla preći granicu. Traži se zapravo da prođe nekoliko instanci. I sad ta patologizirajuća procedura se provlači kroz sve njih. Znači, imamo prvo psihologa, psihologinju, koji treba prosuditi je li osoba zaista tog određenog iskustva koje kaže da jest. Znači, autoritet je potpuno istrgnut od ljudi koji žive neko iskustvo i zapravo je delegiran tim institucijama koje trebaju procijeniti hoće li se osoba propustiti u proceduru. Gdje nakon psihološke procjene slijedi psihijatrijska procjena, gdje zatim postoji odlazak kod endokrinologinje i endokrinologa koji kontrolira pristup hormonima i koji se naslanja na ova prethodna dva mišljenja, odnosno daju, svi ti akteri daju pojedinačna ili zajednička mišljenja vezano uz to treba li osobi omogućiti neku formu zdravstvene skrbi koju traži i treba li je omogućiti samim time da stekne dokumentaciju koja je potrebna da bi uopće mogla participirati u svim nekakvim oblicima socijalne i ekonomske podrške koji se nude. I ne samo da se prikupljaju mišljenja svih tih pojedinačnih stručnjaka, nego tu se upliče Centar za socijalni rad,
i sve se stavlja na hrpu i odlazi Nacionalnom zdravstvenom vijeću. To je institucija koja zapravo nikome nije jasno zašto postoji, pogotovo u kontekstu ove procedure, koja bi trebala rješavati neka izvanredna pitanja relevantna za državu, tako je to mišljeno na razini zakonodavstva. Ali to je vijeće koje ima direktan impakt na to hoće li netko moći otići korak dalje, odnosno može li ići dalje prema uredu državne uprave da dobijete dokumente koji mu joj trebaju. Naravno, za život u drugom rodnom identitetu procedura se na izgled malo pojednostavljaju, pa imamo psihologinju, imamo psihijatricu, gdje otpada navodno endokrinologinje i endokrinolog, iako se često u praksi pokazuje da svi ovi neki koraci, unatoč što je nekakvoj kao pokušaju raspodjele i prikazivanju nepostanja nekih dvaju različitih procedura, da se od ljudi često zahtijeva zapravo sve, da prođu sve instance, odnosno traži se neka vrsta hormonske terapije, neke vrste intervencije u tijelo, da bi se uopće uzelo da to tijelo zaista posjeduje namjeru i posjeduje istinu o tu nekakvu činjenicnost roda koju pretpostavljamo da postoje, koje neko drugi mora prosuditi. I vidimo zapravo koliko je taj proces eksplicitan, odnosno koliko je jasan. Nije to čak niti neka sad prikrivena struktura koju moramo izvlačiti van i pokazivati i ogoljavati, nego je vrlo jasno navedena i u zakonodavstvu, vrlo je jasno navedena u kontekstima tih struka koje su pobuđene da bi se stopile sa tim zahtjevom da trebamo stvoriti neku vrstu koherentnosti, da trebamo neka tijela dovesti u red. Naravno da su ti autoriteti, ta izgradnja autoriteta u pojedinim strukama isto također visoko nadzirana. Postoji cijela lista stručnjakinja, stručnjaka, gdje su navedeni poimenice ljudi koji se mogu kontaktirati, koji su ti koji će voditi i participirati u cijeloj proceduri. Znači, nije čak ni stvar toga, nije čak ni stvar toga da su to ljudi koji su pošli nekakav poseban trening i koji imaju nekakav doticaj sa trans osobama i sa njihovim potrebama, nego su to osobe koje su ti isti institucionalni, akademski, ekonomski prostori delegirali da budu ti koji će prosuditi u ime sustava. Odnosno, nema nikakva apsolutna racionalizacija kad počnete raditi analizu te liste stručnjaka. Neki od ljudi su, naravno, prošli možda neku vrstu edukacija, neovisno o nekakvom traženju šta bi trebali, ali lista stručnjakinja služi upravo da bi se ta kontrola izoštrila i da bi bilo jasno kako se te odluke donose i u kojoj mjeri i koga mogu obuhvatiti. I znači, kad vidimo zapravo koliko nešto što stoji za znanost, odnosno nije znanost, to je isto nešto što pokazuje da to pokazuje također da moramo imati sumnju i da je ta sumnja prema akademskim prostorima i prema nečem što je stručnost ili autoritativnost na raznim razinama opravdana kad je u pitanju queer perspektiva i zašto je autoritativnost nešto na što bilo države, bilo kvazi stručnjaka, nešto na što se ne pristaje, odnosno gdje se ta navodna znanja koja neko posjeduje i ta nekakva navodna mjesta koja bi trebala služiti nekakvoj stabilnosti prokazuju kao mjesta nadzora, jer vidimo zapravo koje su nekakve realne ozljede koje se iz dana u dan ljudima nanose. I na to se i nadovezuju ove radikalno feminističke struje s kojima smo, znači njihove trans isključujuće radikalno feminističke struje nadovezuju, koje gdje radikalni feminizam općenito ima taj trenutak
esencijalizacije, ali se nadovezuje upravo u tom pozivu na uvođenje novih zakona, postroženja zakona, na većoj nekakvoj participaciji znanosti, države, policije, da bi se reguliralo što je to rod i tko ima pristup unutra. Odnosno, vidimo da to nije nekakav aspekt koji možemo uzeti, koji će ići prema nekim emancipatornim težnjama, nego zapravo koji samo podebljava i podcrtava sve ovo što već vidimo i prepoznajemo kao neki oblik nasilja, gdje su prisutni zahtjevi za nadzorom tih nekih prostora intimnosti u javnome, kao što su prenoćišta, toaleti, pokušava se srezati i kontrolirati način na koji podrška cirkulira, traži se zapravo i implicitno i eksplicitno neka vrsta veće kontrole toga ko će biti taj, ko će moći, kome će se zapravo dopustiti da se njegovo tijelo počne razabirati kroz tu matricu koja stoji pred nama. Tako da se naravno queer teorija okreće nekim drugim tradicijama i prije svega nalazi savezništvo i kontekst u marksističkoj i socijalističkoj tradiciji i prepoznaje obitelj kao organizacijski mehanizam rada i mjesto socijalizacije radne snage. Odnosno, pridružuje se tim zahtjevima abolicije tih pravno-bioloških modela organizacije srodstva i traži neke druge oblike kolektiviteta, odnosno vidi tek u pomicanju od obitelji kakve znamo danas neku vrstu moguće emancipacije. I ta svijest da je rod nešto što se proizvodi i nešto što se odgaja u tom kontekstu, odnosno da je rod nešto što služi partikularnim svrhama konstantne reprodukcije stanja u kojem se nalazimo, zahtjeva također aboliciju roda. Znači, queer je pozicija u kojoj obitelj, rod, država, kapital je nešto zapravo što nije moguće iskupiti. Odnosno, što su zapravo neka pletiva koja su uvijek zagušujuća, u čije se niti zapletemo i gdje su ta zagušivanja vrlo stvarna i vrlo osjetna kada su u pitanju osobe koje propadaju kroz te mreže. Kao što smo se ranije doticali kroz predavanja koja su prethodila i ovo naravno samo se nadovezuje, odnosno ideja je bila da se sve nadoveže jedno na drugo. Obitelj, kao smo rekli, služi tome da bi se neki nešto što je mišljeno, evo, recimo u nekoj socijalističkoj tradiciji kao nešto što bi trebalo biti javni resurs, iako možemo razmišljati ili moguće čak drugačije organizirati na ovom tragu poziva za time da je država ta koja nikad neće moći ponuditi sigurnost, odnosno to može biti samo nekakvo tranzicijsko rješenje, odnosno možemo li zamisliti da se ti sustavi podrške drugačije organiziraju. Znači, obitelj je mjesto u kojem se odvija skrb i skrb koja pada na žene, ali ujedno za queer osobe nuklearna obitelj je mjesto nečeg što bismo mogli nazvati perverzne ljubavi, odnosno nasilnog emocionalnog i skrbničkog rada. Odnosno, to je jedino mjesto u koje se moguće povući u trenutku kada dokumenti, kada nemamo dokumente u rukama, kada nemamo mogućnost da nas taj sustav prepoznaje kao osobe koje mogu privređivati u njemu, koje mogu preživjeti u njemu, i onda obitelj ta koja preuzima skrb, odnosno događa se neka forma infantilizacije konstantne koja se zbiva svim queer osobama koje su queer iskustvima koja su istisnuta i koja su zapravo bačena natrag u nju i gdje bi obitelj trebala skrbiti. Ali ta skrb je ujedno disciplinirana
disciplina tog roda i seksualnosti, emocionalnosti, znači u proces skrbi u sebi sadrži i trenutak gdje obitelj treba poslužiti kao šablona koja će se ponovno navući na naša tijela i gdje ćemo se podučiti iz početka, odnosno resocijalizirati u nenaučene modele seksualnosti i roda. Sve ono što nije usvojeno, sve ono u čemu smo podbacili, trebamo naučiti po drugi put. Odnosno, taj moment vraćanja i jedna vrsta opasnosti koja se stvara u tom obiteljskom kontekstu za queer osobe. Znači, trans queer osobe koje uspijevaju donekle prodrijet u postojeće ekonomske odnose, one su obično tretirane kao su fetišizirane i getoizirane u neke oblike rada, što se događa kroz tu fetišizaciju, odnosno ta ekscesivna seksualnost, ekscesivna orodnjenost, gdje sve druge egzistencije nisu rod i nisu seksualnost, a queer iskustva jesu hiperseksualnost, hiperrod, dovode do toga da su trans queer osobe queer iskustva, da opet napravim taj pomak, ne mislim u nijednom trenutku kad govorim trans queer osobe na identitet, zamke jezika, da su upravo zbog te užarene seksualnosti, užarene orodnjenosti na njihovim tijelima uvučene u razne oblike i po život i po druge oblike egzistencije nesigurnog rada. I to su znači i visoko su reprezentirane u seks radu, gdje je seks rad također treba promatrati komplementarno svemu onome što se odvija u obitelji. Naravno, i kućanski rad u sebi sadrži, znači kućanski rad je također obavljanje raznih oblika poslova, očekuje se primarno od žena koje se nalaze i koje navigiraju tim modelom da budu i medicinske sestre i učiteljice, odgajateljice, između ostalog i seksualne radnice. Ali seks rad koji se odvija van te matrice obitelji je zapravo rad koji je gdje postoji konstantna ta fizička prijetnja i gdje postoji ta još veća atomizacija, individualizacija postojanja nego što postoji u obitelji, gdje je već obitelj nešto gdje smo stisnuti i gdje smo prepušteni sebi, odnosno odvojeni od neke druge obitelji, odnosno mogućnosti solidarnosti i kolektivizacije su sužene. Dok ovdje gdje se ljudi snalaze na ulicama, snalaze po stanovima, gdje se svaka obitelj kolektivnosti sankcionira policijski nasiljen, gdje se svaki oblik kolektivnosti nazire i kažnjava ne samo time što će neko fizički biti ozlijeđen ili biti zatvoren, nego i time da policija odlazi stanodavcima i ljude izbacuje na ulice i slične scenarije, i da ne govorimo da je sve protkano i time da da se radi o tijelima koja nisu samo orodnjena i seksualizirana na specifičan način, nego su ujedno i migrantska tijela, ujedno tijela kojima su također dodijeljene razno razne vrste devijacija u tim pokušajima pročišćavanja tog jezrenog prostora, odnosno postoji neka vrsta simultanosti, odnosno da se taj trenutak te ekscesivnosti samo nadograđuje, širi grana i da se gleda kako se može iskoristiti kao neka vrsta kontrole, također i opstanka obitelji kao takve. Jer ako imamo eksces van društveno poželjnog i prihvaćenog i dopuštenog načina postojanja, življenja i interakcije, tada taj eksces nije prijetnja, odnosno manje je prijetnja i moguće je i dopuštanje njegovog postojanja na nekoj razini moguće je kontrolirati ljude koji jesu u toj u tom obiteljskom heteronormativnom, homonormativnom modelu, time što
će neke svoje potrebe zadovoljiti van obitelji, odnosno gdje će se neke stvari eksternalizirati i gdje će se služiti kao neka vrsta dopune i neka vrsta elaboracije onog što se u obitelji pokazuje kao nemogućnost upravo zbog te potrebe da se odgaja pristojna seksualnost, pristojna emocionalnost, pristojan rod, odnosno pristojna tijela. Znači sve ono što je ekscesivno, što je treba biti pogurnuto, da ostane komplementarno, da je moguće uživati i iskoristiti na određene načine, ali nikad ne iskorištavati na te načine koji će biti smetnja izgradnji tih zapravo krhkih struktura. Zapravo krhke su upravo zato što se ispolilo nešto što je bilo potrebno zakonom definirati, što je bilo potrebno definirati u medicini, što je bilo potrebno definirati na raznim drugim institucionalnim razinama. Znači, moralo se nešto učiniti eksplicitnim, ta kontrola je morala postati eksplicitna zato što je upravo zbog tog nekog prepoznavanja opasnosti koja buja ispod. Ako toga nema i ako to nije dovoljno jasno i ako zahtjevi koje sustavimo od nas nisu dovoljno jasni. Znači ta neka potisnuta ekonomija u kojoj su zapravo okviri iskustva ugurnuta je komplementarna reproduktivnom radu i služi da bi se kontrolirala i obiteljska sfera, odnosno da bi se kontrolirala sfera doma i da bi se kontrolirali odnosi koji bi se trebali izgraditi u toj sferi doma, kao i izlazak iz doma kao takvog, gdje u momentima kad će se transkvir iskustva, odnosno osobe koje žive, egzistencije koje su označene kao devijantne, tretirati opet kao neka vrsta i dopune najavnom radu, odnosno će biti povremeni, potplaćeni rad i rad koji će čak biti sužen na vlastito preživljavanje. Doslovno gdje da bi se naziralo organiziranje i da bi se naziralo kretanje transkvir iskustava društvom, dogodit će se to da je transkvir radništvo u velikoj mjeri suženo na upravo taj isti sektor koji kao nosi ono što država ne radi, a to je NGO-ovski rad. I NGO-ovski rad je zapravo model koji omogućava opstanak većini egzistencija koje se pokušavaju obrisati ili koje se pokušavaju izbrusiti da bi mogle uopće participirati u svemu ovome o čemu pričamo. Tako da to je ujedno i poziv da o društvenoj reprodukciji razmišljamo šire, odnosno da se ne zadržimo samo na obitelji, nego da se zadržimo i na tome kako se recimo neki oblici socijalne ekonomske podrške nečeg što je zapravo potrebno ljudima pretače u NGO sferu i jednostavno ljudima i traži od njih samih da tragaju za nekakvim odgovorima i alternativnim načinima zadovoljenja tih nekakvih elementarnih egzistencijalnih potreba, odnosno ta nekakva briga gdje su te potisnute odbačene zajednice prepuštene da brinu same o sebi, ali da brinu same od sebi u jednim vrlo kontroliranim schemama i vrlo vidljivim schemama organiziranja rada koje je moguće opet, na kojima se uvijek moguće vratiti, koje je moguće ugoditi prema tome što je u nekom trenu označeno kao potrebno, odnosno moguće je potaknuti da poprimi neke, da te drugačije egzistencije poprime neke poželjne i neke korisne oblike. Tako da kvir pokazuje zapravo ogoljava i učini transparentnim da možda najjasnije i možda najizoštrenije da odnosi u kojima se nalazimo nisu zadani i da nisu naša sudbina, odnosno pokazuje najtransparentnije da
postoji mogućnost i da zapravo suštinski svi možemo egzistirati na drugačije načine i nudi nekakav poticaj prema tom promišljanju, pokušavajući misliti kako te neke egzistencijalno nužne, eksperimentalne i nestalne momente sljubljivanja, izgradnje savezništva jedni s drugima moguće prevesti u neke uzemljenije i održivije oblike solidarnosti, a to je jedino moguće ako gledamo upravo sve u relaciji jedno s drugim, odnosno ako pozicioniramo probleme i horizont koji se otvara življenjem raznih queer egzistencija u horizont koji se otvara slušajući i uzimajući kao input iz nekih drugih konteksta postojanja unutar kapitalizma. Odnosno, nužno nam je da razumijemo kako izgleda eksploatacija žena u obitelji, kako obitelj je zapravo integralni dio te eksploatacije, da bismo uopće mogli razumjeti kako izgleda eksploatacija queer osoba, kako izgleda eksploatacija migrantkinja, migranata, odnosno sve je uvezano jedno s drugim. I zbog toga i ne možemo se niti fragmentarno baviti ovim pitanjima, iako smo prisiljeni upravo kroz te neke već nama ponuđene načine rada i da uđemo u neke šablone. I nažalost, neki naši napori već jesu ušli u te šablone u pokušaju da barem nešto napravimo, se barem nešto okrzne, ali to barem nešto ne smije biti dovoljno, jer samo će nahraniti tu neman. Odnosno, time što imamo mogućnost braka za veći broj ljudi, samo će nahraniti brak kao koncept i neki način regulacije odnosa među ljudima. Odnosno, možemo tek te ekonomske društvene odnose početi dezintegrirati kad shvatimo da kad krenemo iz hrabrosti da je moguće istupiti van, odnosno kad postanemo dovoljno hrabri da tražimo načine kolektivno kako istupati van iz tih mehanizama.